Ljubitelji automobila i adrenalina ovog vikenda imali su priliku da posjete autoslalom trku koja je održana za otvoreno prvenstvo Republike Srpske, nacionalni šampionat Srbije i otvoreno prvenstvo Srbije na lokaciji Nova industrijska zona 2 Bijeljina, a sve pod pokroviteljstvom grada Bijeljina. Na istom mjestu i prošle godine je održana autoslalom trka koja se bodovala za otvoreno prvenstvo Republike Srpske, s tim da je ove godine staza dijelom izmijenjena, a sve u cilju sigurnosti samih takmičara. Danas na trci imamo 77 prijavljenih takmičara, tu imamo nekih 25 do 30 klubova iz naše zemlje i iz Srbije. Vozi se otvoreno prvenstvo Republike Srpske, nacionalni šampionat Srbije i otvoreno prvenstvo Srbije. U više kategorija, to jeste u više klasa, imamo trenutno 9 klasa danas se vozi. Ovo je prvi put da se trke otvorenog prvenstva Republike Srbije i nacionalnog šampionata Srbije voze izvan granica te zemlje, što je naišlo na dobar odziv vozača i ekipa jer su mnogi zaljubljenici u ovaj sport iz Srbije prešli više stotina kilometara da bi se takmičili u Bijeljini. Staza dosta dobra, blago izmenjena zbog bezbednosti odnosno na prošlu godinu, što vidim da pojedinim vozačima malo predstavlja problem da se naviknu, ali maksimalno jaka konkurencija s obzirom da su najbolji vozači iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine ovdje na jednom mjestu, tako da će biti trkanje u stotinku sigurno, izuzetno jako. Zahvalnost organizatorima izražavaju iz gradske uprave i ističu bitnost šarolikosti programa kako bi svi građani i posjetioci mogli da u skladu sa svojim afinitetima i željama uživaju u vrijeme pantelinskih dana. Velika zahvalnost organizator na ovom događaju, sve izgleda savršeno, veliki broj vozača, čini se 77 iz velikog broja opština i gradova kako Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, tako i Republike Srbije. Trudimo se iz godine u godinu da pantelinske dane sve više proširujemo, veličavamo kako bi to postao pravi jedan festivalski ambijent u ovom periodu od kraja jula do sredine augusta. Pored adrenalina, pehara i rezultata, neprikosnovena su druženja i prijateljstva koja se stiču među ljubiteljima ovog sporta. Osim brzine, neophodna je opreznost i tehnika koja je najbitnija da bi svaka trka protekla bez problema. Sad će skoro 40 godina, ja sam u tim vodama prije rata, znači u organizacijama, znači ne samo ovdje, idem u Srbiju kod svojih drugara, Hrvatsku, znači tu sam i kao organizator, sigurno jedna od najuspješnijih i najkvalitetnijih trka u Jajcu koja se održava, gdje su bili moje kolege iz Srbije. Jednostavno, sport ima nešto više od svega, to druženje, zajednička pomoć, kad smo u nevolji, nešto, ali tu sam, četvrostruki sam prvak u Bosni i Hercegovini, osvajač 3 zlatne kacige. Tako, jednostavno to druženje nije sve u tim peharama i nagradama, jednostavno ima nešto jače od svega toga, ali svak je došao tu da ostvari rezultat. Iz autokarting kluba Laktaši učestvovalo je 5 takmičara, među kojima je bila i Kristina Buliga, koja je već vozila u Bijeljini, ali je po prvi put nastupila na ovoj stazi. Nastupala sam prošle godine na još 2 staze, ali ovo je prvi put da nastupam na ovoj stazi. Staza je odlična i jako uzbudljiva i zanima me šta će biti u ostale 3 vožnje. Učesnici ističu da su zadovoljni organizacijom, postavkom staze i svim pratećim sadržajima ove sportske smotre. Na stazi je svoje vještine pokazalo i 8 vozača iz automotosportskog udruženja Fanatik iz Pančeva. Eto, došli smo iz Srbije da podržimo kolege, eto, redovni smo ovdje i jako nam se sviđa i staza i organizacija i gostoprimstvo. Ja vozim već 15 godina Suzuki Swifta GTI-a kog smo ja i kum ručno prepravljali i napravili, evo ovako da izgleda. I eto, auto je onako baš spreman za ovu disciplinu. Vozači iz sportskog autokluba Spark iz Tuzle došli su sa ciljem da stazu iskoriste za testiranje svojih automobila na kojima su tokom zimske pauze radili određene promjene. Na sve trke u Bijeljini rado dolaze već dugo vremena unazad.
Pa mi smo ovdje došli sad najviše da testiramo auta, puno je auta prepravljeno preko ove zime protekle, tako da ovo je jedna testna sezona, iduće sezone ćemo očekivati bolje rezultate. Staza je fenomenalna, bezbjedna, interesantna, mislim da nijedan vozač ne može naći neku pritužbu ovdje. U trci je učestvovalo 77 vozača iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Srbije, a vozači su se takmičili u 9 klasa. Nakon završenog takmičarskog dijela, 3 najbolja ukupna vremena postigli su Gregor Dodik, Goran Medić i Dejan Pejić.